Ovo je prva konstituirajuća sjednica i naš zajednički dogovor da će prva sjednica Savjeta ministara i Vlada entiteta biti održan do kraja januara 2020. godine i da će se te sjednice održavati jednom godišnje. Sastanci premijera entiteta i predsjedavajućeg Savjeta ministara sa užim kabinetima, užim, tačno određenim oblastima i dalje će se održavati jednom u tri mjeseca. Kada su pitanju otvorena naša pitanja, ja ću ih kratko pobrojati koja su u ovom trenutku nama najznačajnija. To je zakon o PDV-u, proces evropskih integracija, reforma javne uprave, bezbjednost u Bosni i Hercegovini i tačka jedna koju smo dogovorili, a nismo je uspjeli realizovati u prethodnom periodu, to je izvoz drvnih sortimenata. Zakon o PDV-u je u fazi usvajanja i već je on prošao nekoliko stepenica od uprave za indirektno oporezivanje do upravnog odbora uprave do odbora za financije i privredu u entiteta. Naš zaključak je da ćemo sa ljudima koji su kreirali ovaj zakon, sa ljudima iz upravnog odbora uprave za indirektno oporezivanje sjesti još jedan broj naših stručnjaka i bavit ćemo se samo sa ključnim pitanja zakona o PDV-u. Pitanje evropskih integracija, naše cilj je da sredinom ove 2020. godine budemo imali kredibilan broj realizovanih mjera iz mišljenja koje smo dobili do Evropske komisije i zbog toga će svako od nas odrediti jednog čovjeka koji će zajedno sa Direkcijom za evropske integracije napraviti brzi pregled šta smo realizovali, šta nismo i jedan broj mjera koji je ostao iz akcijnog plana neusaglašen da se te mjere usaglase. Pitanje reforme javne uprave, stojimo na stanovištu da je neophodno odblokirati procese u reformi javne uprave zbog neslaganja određenih ljudi koji su zaduženi iz resornih ministarstava i ljudi iz Savjeta ministara kojim je to posao. U ovom trenutku postoji značajan dio financijskih sredstava koji je namijenjen reformi javne uprave koji nije implementiran. Pitanje bezbjednosti, prije svega otvorenih pitanja vezano za povratak već ljudi sa ratišta iz Sirije i pitanje je migracija.